Čini se da se raspetljava afera respiratori. Direktor Federalne uprave civilne zaštite Fahrudin Solak danas je preventivno i privremeno suspendovan do okončanja istrage. Detalje ove priče ima Adisa Herco. Administrativna komisija uputila je zahtjev vladi federacije za razrešenje dužnosti, zapravo za suspenziju direktora Federalne uprave civilne zaštite Fahrudina Solaka. Vlada federacije jednoglasno je prihvatila zahtjev, te je Fahrudin Solak suspendovan sa svih dužnosti sve do potpunog okončanja svih postupaka. Njega će mijenjati Mustafa Kadribegović, znači njegov zamjenik, osim na čelu Federalne uprave civilne zaštite, mijenjaće ga i kao načelnika Federalnog štaba civilne zaštite. Fahrudin Solak već je tražio suspenziju vlade federacije odmah nakon što se u javnosti pojavila afera, odnosno sporna kupovina 100 medicinskih respiratora preko poljoprivrednog društva Srebrena Malina. Kako je tada kazao Solak, on traži suspenziju sve dok ne bude mogao dokazati svoju nevinost. Mnogi dokazi upućuju na to da su se ovdje desila tri krivična djela. U cijeli slučaj se uključio i tužilaštvo Bosne i Hercegovine, ali i sud Bosne i Hercegovine. Nakon suspenzije Fahrudina Solaka, mi smo kontaktirali njegovog advokata. Advokat nam je kazao da je on danas uputio zahtjev sudu Bosne i Hercegovine, tražio da se ne iznose u javnost pojedini dokazi, jer, kako kaže, želi sačuvati svog klijenta, želi ga malo maknuti od svih ovih scena koje se dešavaju u posljednje vrijeme. Znači, mnogo je spornih stvari. Sporna je čak i cijena respiratora. Mi smo plaćali jedan respirator po cijeni od 100.000 maraka. Oni koji poznaju to kažu da je ta cijena preskupa, da jedan respirator košta 40.000 maraka. Zašto smo mi plaćali toliko, nikome nije jasno, ali moramo podsjetiti na to i da su vještaci koji su pregledali ove respiratore utvrdili da oni zapravo nisu za bolnice, da se oni mogu koristiti samo u kolima hitne pomoći, tako da ni jedan pacijent koji je obolio od koronavirusa ne bi mogao biti spojen na ove respiratore. Šta će biti sa njima još uvijek se ne zna, nije poznato. No, vratimo se mi na današnju sjednicu vlade federacije na kojem se raspravljalo o svim javnim nabavkama tokom pandemije koronavirusa. Znači, govorimo o javnim nabavkama medicinske i zaštitne opreme. Tako su institucije predale svoje izvještaje, 80 institucija je predalo izvještaje šta su to oni nabavljali za vrijeme pandemije koronavirusa. Od njih 80, 16 nije nikako koristilo javne nabavke, 54 jeste, ali po zakonu o javnim nabavkama. Samo 7 institucija koristilo je ta izvještaj da ne idu po zakonu o javnim nabavkama, osim Federalne uprave civilne zaštite. Također su nabavljali bez zakona o javnim nabavkama Ministarstvo financija, Agencija za bankarstvo, no te nabavke nisu sporne jer su se one kretale uglavnom do 5.000 maraka i tu nije bilo ništa sporno. Sporna je ta Federalna uprava civilne zaštite, zapravo i oni su danas predali svoj izvještaj, ali vlada federacije nije prihvatila njihov izvještaj. Zato je predsjednik administrativne komisije Aljoša Čompara zatražio da se u četvrtak zakaže vanredna sjednica na kojoj će se raspravljati samo o Federalnoj upravi civilne zaštite. Znači, ti 23 miliona maraka koji su potrošili za vrijeme pandemije koronavirusa moraće da dostave izvještaj na što su potrošili, kome su dali novac, za šta se nabavljao, znači detaljan, potpuni izvještaj, nakon čega će se i javnosti predočiti taj izvještaj. Osim tog, za sutra je zakazana i sjednica Komisije za sigurnost predstavničkog doma parlamenta federacije, svakako će se govoriti o respiratorima. Naravno, i narednih dana aktuelna je priča oko kupovine 100 medicinskih respiratora.